pitanje, uvaženi poslanik Tomica Stojanović, izvolite. Hvala, predsjedniče. Gospodine Viškoviću, pitanje. Zašto je fabrika šećera u Vijenju Velikoj Obarskoj prodana za samo oko 3,5 miliona maraka i to nakon decenijskog stečaja? Da napomenem da je sama investicija kad se fabrika gradila koštala oko 180 miliona dolara i da je u prethodnom periodu bilo mnogo boljih ponuda, ali da ih niste prihvatili. A ti eventualno potencijalni kupci koji su to htjeli da kupi ranije imali su namjeru da obnove proizvodnju šećera u fabrici. Procjena je da je u fabrici ima željeza za minimalno 10 miliona maraka, plus ostala imovina, plus zemljište i drugo. I ono što je najgore, a informacija je da će se fabrika šećera isjeći i baciti u staro gvožđe, zar niste mogli u javnom pozivu tražiti od novog kupca da obavezno obnovi proizvodnju u fabrici šećera, a ne da se isječe i da se baci ako se to desi? Ja bih volio da se to ne desi, ali evo, vidjet ćemo. Hvala. Predsjednik vlade, gospodin Višković, izvolite. Apsolutno razumijem pitanje od uvaženog kolege poslanika, ali ono što moramo se saglasiti, što moramo znati ja i narodni poslanik, da je ovo radio stečajni upravnik i stečajni sudija. Oni su kreirali poziv, oni su donosili odluke o početnoj cijeni, oni su birali kupca, ovdje ni na koji način nije uticala vlada, niti može vlada Republike Srpske u stečajnom postupku na bilo koji način uticati, osim da se pojavimo kao kupci, pa da se takmičimo sa nekim drugim investitorima. Žao mi je da je desilo se to o čemu vi govorite, ali ja se iskreno nadam da je ugovor koji je stečajni upravnik zaključio sa kupcem predvidio mogućnost da se ne može desiti to o čemu vi govorite, da fabrika bude isječena i bačena na staro gvožđe. Mi ćemo pratiti realizaciju tog ugovora i svakako da ćemo ići na varijantu da zaštitimo imovinu ako se bude krenulo tim putem o kome vi govorite. Hvala. Komentar. Uvaženi narodni poslanik Stojanović, izvolite. Hvala na odgovoru. Ja sam da ćete se potruditi da se ovo neće desiti, kao što se desilo i sa Raupom. A u svakom slučaju je bolje da se proizvodnja obnovi i da se zaposli više stotina radnika i da se angažuju na hiljade poljoprivrednih proizvođača i sembire koji će biti dobavljači, koji će proizvoditi šećernu repu. Time bi se obezbedio priliv i u budžet grada Bijeljine i Republike Srpske po osnovu raznih poreza i doprinosa. Ovakvim potezima, ukoliko se ova fabrika uništi, dolazi i do uništavanja privrede Republike Srpske. Ovo je potpuno suludo ako se bude i desilo. Ja samo mogu pitati, zna li ova vlada organizovati neke aktivnosti i u smislu pozitivnih aktivnosti, a ne da samo se zadužuje i da uništava nešto što je decenijama stvarano. Hvala.